Dobar dan i dobrodošli na završnu konferenciju Minimaxi Lige u sezoni 2021-2022. Meni kao predsjedniku Fudbalskog saveza grada Pirota je izuzetno čast i zadovoljstvo da danas možemo da na završnoj konferenciji analiziramo Minimaxi Ligu u tekućoj sezoni, da najavimo regionalne turnire za prvaka regiona Istočne Srbije i nadamo se da će ove godine i ekipe iz Pirota učestvovati na završnim turnirima na državnom prvenstvu. Sa nama je direktor Minimaxi Lige, Pirot, gospodin Nikolić, koji je ove godine sjajno, možemo reći, obavljao dužnost direktora. Sa nama su i treneri ekipa i moram zaista da iskažem jedno veliko zadovoljstvo jer je stasala jedna nova generacija mladih pirotskih trenera koji su uneli jednu dobru energiju, pozitivnu pre svega, odlični stručnjaci koji su pre svega pedagozi, odlično sarađuju sa roditeljima i to se pokazalo na festivalskom delu Minimaxi Lige, ali i na završnom turniru koji je održan proteklog vikenda u Beloj Palanci. Koristim priliku da ispred Fudbalskog saveza grada Pirota i Fudbalskog saveza Pirotskog okruga čestitam svim ekipama i klubovima, školama fudbala koje su učestvovali u ovogodišnjoj Minimaxi Ligi, takođe i ekipama koje su se plasirale na regionalne završne turnire koji se igraju od sledećeg vikenda. Ovo je zamišljeno danas i kao mala svečanost gde ćemo podeliti zahvalnice klubovima, školama fudbala i pre svega i trenerima, da im se odužimo i zahvalimo za doprinos razvoju Minimaxi Lige Pirot i verujem da je ovo odlična osnova za budući razvoj dečijeg fudbala u Pirotu. Minimaxi Liga je ove godine obeležila i 20 godina postojanja upravo u Pirotu, ne bez razloga, jer je Pirot jedan zaista od centara na jugoistoku Srbije što se tiče bazičnog fudbala. Želimo takođe da iskažemo i veliko zadovoljstvo koje imamo tokom ove godine sa saradnjom i sa lokalnim samoupravama, ali i sa medijima koji prate aktivnosti Minimaxi Lige. Još jednom zahvalio bi se svim učesnicima, naravno tu su i roditelji, i poželio bi svim ekipama puno uspeha na regionalnim turnirima za prvaka regiona Istočne Srbije. Dobar dan i od mene, hvala vam što ste došli na ovu završnu konferenciju Minimaxi Fudbalske Lige Pirot. Hvala Vladici na lepim rečima i mogu da kažem da je ova sezona Minimaxi Fudbalske Lige 22. po redu da je za nas ovde u Pirotu veoma uspešna. To govori podatak da smo mi ovde na istoku, govorimo Minimaxi Fudbalske Lige Pirot, po broju učesnika prvi na listi ispred Kruševca, Jagodine, Niša i Leskovca, što je za pohvalu i naravno svaka čast trenerima na odličnoj saradnji, na odličnoj organizaciji i jedna velika zahvalnost sportskom centru Banjice iz Bele Palanke koji su se stvarno potrudili da obezbede sve uslove da se takmičenje odvija bez problema. I mogli su roditelji, prijatelji i svi iskreni ljubitelji fudbala stvarno uživaju jer su deca igrala odličan fudbal i mogu da kažem da je u ovom zvaničnom delu, niko ne smemo da zaboravimo, da je prethodio i festivalski deo. Ukupno u festivalskom i zvaničnom delu su odigrane preko 60 utakmica, što je, ja mislim, u posljednjih 10-15 godina rekordan broj nekih utakmica. Tako da, sad ću da se nadovežem samo da kažem za rezultate. Mislim da su zaslužene ekipe koje su prošle dalje su sasvim zasluženo najbolje u svom godištu i predstavljaće nas dalje na regionalnom takmičenju. Po godištima 2010. godište Fudbalski klub Radnički Pirot, 2011. godište Škola fudbala Libero, 2012. godište Klub malog fudbala Pirot, 2013. godište Škola fudbala Libero i 2014. godište Škola fudbala Libero. Nikako ne smemo da zaboravimo ni ženski fudbal Fudbalski klub Jedinstvo, koji je učestvovao u tom revijalnom, to je festivalskom delu, ali oni su direktno plasirali na regionalno takmičenje, tako da bih iskoristio ovu priliku da se još jednom zahvalim svim trenerima na učešću, da se zahvalim sportskom centru Banjici iz Bele Palanke, da se zahvalim Fudbalskom savezu grada Pirota, Fudbalskom savezu Pirotskog okruga i naravno sportskom centru Pirot i da ekipama koje su se plasirale dalje na region poželim puno uspeha i nadam se da će bar jedna od ovih ekipa proći na državno takmičenje koje se održava u centrima Beogradu, Zrenjaninu, Šapcu i stvarno puno svima sreće.